predstavio, jesam da krenuo biti sa mnom je. Da. I da on ima facecam i ovaj video će trajati 3 minute, izvinite, nemam puno vremena. Okej, gde si ti? Ja sam dole levo. Dole levo. Morim u tebe. Evo ti. Maj. Hello. Ćao. Hello, već sam u tebe. Ne zabud. Tu meni pričaš što pojedi. Alo, ovaj nas napada. Ne. Ne brini, živ sam. Živ? Da, pobegao sam. Ej, pojavi me. Daj. Gde si ti? Ja sam dole levo. Dole levo, ostani tamo, dolazim. A požuli, ovaj se da tebe pokušava mene i pojavlja. Sreo sam Mesija. Dole levo, evo super, ostani tamo, ja sam ti u sredini, levo, evo dolazi. Ej, pojavlja. Gde si? Gore desno. Aj se nađemo. Brate, koliko ih. Tu, spoj se. Znam, malo pre sam ga ja sreo. Spam. No, pojavi me. Baba, upala si u video, beži! I sad me pojavi zbog babe, joj, morat ću da te zamutiram. Gde si ti? Ja sam gore desno, gde si ti? Ja sam u sredini, desno dolazim. Tu sam ja negdje. Vidiš Mesija? Ne. No. Uvete me puma, stani gde god si. Sad sam blizu gore desno, tako da idem tamo. A ja sam skroz dole levo. Dole levo, dolazim, probit ću se nekako. Sad moram da stavim telefon u punjenje. Dobro, onako treba se završiti sad video. Okej, sljedeći deo izlazi uskoro, to je bilo to za ovaj video. Ćao!